Sjedinjene Američke Države ne šalju svoje jurišne avione A-10 Thunderbolt u Ukrajinu iz straha da će ih ruska vojska uništiti u borbama, piše američki časopis Military Watch. Prema rečima novinara, američki vojni avion se nije posebno pokazao ni tokom rata u Iraku, pošto su ga nekoliko puta oborili irački sistemi protivvazdušne odbrane malog dometa, a Washington ne želi da se to ponovi u Ukrajini. Sjedinjene Američke Države žele da izbegnu rušenje ugleda svog naoružanja, pažljivo kontrolišući gde ga šalju, a pošto su nemački tenkovi Leopard 2 i britanski Challenger 2 pretrpeli teške gubitke u Ukrajini, američki tenkovi M1 i Abrams ne samo da su bili isporučeni mnogo kasnije, nego su povučeni i daleko od linije fronta, navodi list. Autori teksta također ukazuju na to da su SAD iz istog razloga dugo odlagali odluku o isporuci lovaca F-16 Ukrajini. Ranije komandant kopnene vojske oružanih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski pozvao da se Kijevu isporuče stari američki jurišni avioni A-10, čija je osnovna namena borba protiv oklopne tehnike, kao i uništavanje raznih kopnenih ciljeva. Serijska proizvodnja tih letelica završena je 1984. godine.